Ja sam se selila već koliko puta i došla sam ovdje 2005. godine. Mislim, već smo ovdje ostali i čekali smo evo dugo ovaj trenutak. Ukupna vrednost podprojekta 5, programa u okviru kojeg su izgrađeni i stanovi koje ćemo danas useliti, iznosi 52 miliona evra, od čega je udeo iz budžeta Republike Srbije 13,2 miliona evra. Podprojekat 5 predviđa izgradnju ukupno 1267 stanova u 25 opština, dodelu 200 paketa građevinskog materijala, kao i kupovinu 380 seoskih kuća.